Previše od godinu dana u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojena je inicijativa o proveri diploma svih zaposlenih u institucijama BiH. Međutim, do danas ta inicijativa nije realizovana. Ko je odgovoran? Inicijativa o provjeri diploma zaposlenih usvojena je na zahtjev poslanika naše stranke Mirjane Lepić-Marinković, ali procedura provjera nikad nije pokrenuta. Opravdanja su različita od toga da to nije nadležno Savjeta ministara BiH, pa do navoda da bi se time prekršio zakon o zaštiti ličnih podataka, iako je Kancelarija Ombudsmana za ljudska prava jasno rekla da nema kršenja zakona, jer su podaci o stručnoj spremi i kvalifikacijama javni interes. Pitam, koji je razlog i zbog čega još uvijek nije započela provjera validnosti diploma u institucijama BiH i da li će predsjedavajući vijeća ministara inicirati da se utvrdi neki rok do kojeg ćemo konačno saznati sudbinu ove inicijative. Nemamo niko u savjetu ministara bilo šta protiv toga da se provjeri svaka diploma svakog zaposlenog, ali na ovaj način prema mišljenju pravih stručnjaka koji su zaduženi za zaštitu ličnih podataka, ovo nije moguće provesti. Proces provjere diploma je izuzetno važan, ali ne samo zaposlenih, već i lica imenovanih na najviše funkcije u zemlji, smatraju u Transparency Internationalu BiH. Ali ako se Savjet ministara proglasio nenadležnim, postavlja se pitanje ko to i kako može provjeriti. Vidjeli smo da veoma često ni istražni organi pa ni tužilaštva nisu u stanju da provjere nečije diplome i da utvrde da li su ta zvanja zaista stečena ili se radilo o nekoj vrsti kupovini diploma. Za imenovane zvaničnike postoje provjere koje rade i SIPA i Centralna izborna komisija. Nema nikakvih prepreka da se u toj fazi uradi i provjera stručne spreme. Kada govorimo o ostatku zaposlenih u javnom sektoru, i to se može raditi u toku konkursne procedure. Naravno, ostaje problem sa velikim brojem ljudi koji je već na pozicijama, koji su zaposleni, za koje je potrebno izvršiti provjere. Većina sumnjivih diploma izdata je na privatnim fakultetima u BiH i zemljama regije, od kojih većina ima nazive internacionalni, engleski, američki i slično. Pri zapošljavanju u javne institucije na svim nivoima u BiH, zakon kaže da se jednako tretiraju diplome stečene na javnim univerzitetima i privatnim fakultetima. Mislim da to nije dobra praksa i mi kao akademska zajednica, svi koji radimo na univerzitetima, odnosno na dva javna univerziteta, nadam se i lokalne zajednice, ćemo uvijek podržati ideju da se zapošljavaju kvalitetni kadrovi, a mislim da se oni školuju na dva javna univerziteta. Mi smo uvijek bili za to da se sve diplome provjere i svačiji nivo znanja, a ja sam siguran da dva javna univerziteta u Republici Srpskoj, kada su u pitanju univerziteti, mogu ponuditi najbolji i najkvalitetniji kadar, a naravno uvijek je do poslodavaca kome će dati prednost. Da se diplome zaposlenih u javnom sektoru moraju provjeriti, smatra i većina građana. Ma treba se svima. Treba to poditi. Treba, sigurno ima toga i svugdje, na svakom mjestu. Kad uđete bilo koju ustanovu, poneki čak ne znaju ni da razgovaraju, a da kaže neke formulare da popune, to je... Naravno, to već znamo koji su izvori, da se na svakom čošku maltene može uzeti. Ma ne zanima me uopće to. Besposleni to traže. Da li će, kad i ko izvršiti provjeru diploma zaposlenih u institucijama BiH, još se ne zna. BiH još uvijek nema ni registar zaposlenih, pa se ne zna tačno ni koliko osoba radi u institucijama BiH. Procjene se kreću od 23 do 27 hiljada.